Drage gledateljice i gledatelji, evo me pokraj groblja, a kad god vidim grob, to me uvijek malo potakne da razmišljam o svom životu i svojim djelima i redovito me podsjeti da čini malo više dobra i onda žena dobije neku ružu više i tako. Govorimo o dobročinstvima, nastavljamo govoriti o dobročinstvima i s mojom gošćom, to je Andreja. Ostali podaci su poznati režiji. Andreja je majka 4 djece, naravno udana, i ona gotovo svakodnevno čini dobročinstva, pomaže nekih 15-ak obitelji. Ona će reći da to nije do nje, da je ona potaknuta Bogom i jedvo sam je nagovorio da snimimo ovaj razgovor. Zato ću stati. Andreja, hvala ti što si dio naše emisije. Hvala Bogu. Što je tebe i muža potaknulo da osnujete Facebook stranicu putem koje prikupljate pomoć za ovih 15-ak obitelji? Pa, znači, mi smo jedna obitelj, znači od 6 članova. Mi smo se odlučili, znači, pomagati drugima s obzirom da nama Bog pomaže, mi nismo gladni, imamo neke talente i vještine koje smo dobili besplatno od Boga, pa mi želimo, znači, drugima isto besplatno njih davati. Pa mnogi tako vide te svoje talente pa se ipak ne odluče da pomažu drugima. A druga stvar je, mislim, kako uopće naći vremena za tako što uz muža i 4 djece, nije baš lako. Pa ako imaš želju i ako si potaknut Bogom, onda organizacija je sporedna stvar. Znači, organizacija je u biti ta koja ti onda omogućava neko dodatno vrijeme koje trošiš na druge ljude. I vi ste se jednostavno kao obitelj odlučili idemo ovo vrijeme koje imamo ili vrijeme koje ćemo si stvoriti, malo više ga stvoriti, provešćemo ga tako da evo pomažemo drugima. Pa jesmo jer smo gledali na televiziji različite sudbine i one su nas potakle, a s obzirom da smo mi ovak aktivni kao pojedinci, htjeli smo i mi pomoći i sudjelovati i tako smo krenuli. Ja ću isto dodatno objasniti da, dakle, nije Andreja mene zvala i rekla ja želim biti u emisiji Božanstvena komedija, ja nju poznajem. Poznali smo se preko molitvenih zajednice, preko kursilja i vidio sam koliko dobra čini. Je li ova organizacija jedan od tih talenata koji si prepoznala u sebi? Pa sigurno je. Ona mi puno pomaže u tome da u biti, znači, spajam one ljude koji žele nešto donirati i one koji trebaju, znači koji su u potrebi. Ona mi dosta pomaže i stvarno da ta vještina i taj talent, znači, koji koristim svaki dan, on mi pomaže i vezano za obitelji u potrebi i u mojem, znači, privatnom životu. Tako da ne pati obiteljski život? Ne, da. A često i moja djeca sudjeluju i moj muž uredovno, tako da svi smo mi angažirani oko pomoći. Evo sad mi idemo posjetiti jednu ženu u potrebi. Što ćemo napraviti, što ćemo joj odnijeti? Pa evo, gospođa, znači, ima 3 djece i mi smo našli jednu firmu, znači, koja u biti je njoj donirala kao lim za krov. S obzirom da ona živi u jednoj kući koja ima potrebu za novim krovištem i sad ćemo joj mi to odvesti. Dakle, nije pomoć, vi pomažete tim obiteljima ne samo tako što kupujete namirnice i odnosite im, nego na razne načine. Da, znači mi posjetimo obitelje, vidimo koje su potrebe i onda mi pokušavamo te njihove potrebe zadovoljiti na način da zovemo firme, prijatelje, znači objavimo na Facebook stranici ili nam se neko javi ili mi sami, znači, zovemo poznate i tako, poznati zovu poznate. I jednostavno dok ne dođemo do onoga što nam treba konkretno za tu obitelj, da se zadovolji ta potreba. Pa ništa, idemo, čekana žena će već. Može. Treba krov čovječe odnijeti. Ja sam naprijed, jel tako? Ili kako ćemo? Miline. Andreja, vi ne pomažete samo u ovo božićno vrijeme, nego tijekom cijele godine? Pa da, trudimo se. Ali ima li malo više posla ipak u božićno vrijeme? Pa da, u božićno vrijeme i za vrijeme, znači, Uskrsa puno više ljudi želi nešto donirati, puno ljudi više su svjesni, znači, potrebe drugih, pa nas onda zovu. Razgovarali smo prije snimanja i rekla si da je ova gospođa kod koje idemo sada, da je ona proaktivna. Da. Što si mi time htjela zapravo reći? Pa htjela sam reći da, znači, od svih obitelji koje ja obilazim, postoje oni koji su onak dosta pasivni, znači, pomireni su sa svojom sudbinom, ne razmišljaju o napretku, znači, ne razmišljaju o nekim aktivnostima koje bi eventualno mogle pomoći da se, znači, snađu bolje i
da pomognu svojoj djeci i tak dalje. Ali recimo ova gospođa kod koje idemo, ja sam baš ponosna na nju. Ona je dosta onaka aktivna, snalažljiva i jako uvijek traži neke dodatne poslove. Ona čak znači, je kupila jednu šupicu iz koje ona napravila kuću. Znači baš je jedna gospođa koja stvarno razmišlja o tome da postane bolja, da svojoj djeci pruži bolju budućnost, znači, ali djeluje, nije da samo priča. Znači, postoje ljudi koji pričaju priče, ali nema djelovanja, ali kod nje je baš znači, ta priča i djelo, što je u biti meni za nju prekrasno. A i dodatni poticaj da ju pomogne. Tako je, da. Spomenula si vjeru kad si govorila o pomaganju i koliko ti vjera u tome znači. Bi li pomagala da nisi vjernica? Biste li, evo, ti i muž pomagali da niste vjernica? Pa vjerovatno bi, kao i svi drugi. Znači, pomagala bi svojima. Znači, svi mi mislimo da smo dobri ljudi pa pomažemo svojima, ali jako je teško pomagati onima s kojima nismo emocionalno vezani. Tako da, u biti, to su ona prava pomaganja. Ovo, ako si vjernik i pomažeš svojima, ja mislim da se to podrazumijeva. To se kao ne smatra kao pomoć, nego kao dužnost. Ali ako pomažeš ljudima s kojima nisi povezan, to se smatra neko pomaganje. A jeste li kad bili u prilici pomagati nekom kriminalcu koji vas mrzi i ne želi vam dobro, a vi svejedno mu pomognete? Pa recimo, konkretno pomagali smo jednom djetetu koje je bolesno i rekli bi za njegovog oca ovo što si ti sad rekao, ali on danas ne živi takav život, ali mi opet smatramo da dijete nije krivo ako se rodi u takvoj obitelji. Znači, svaka odrasla osoba ima svoju savjest i donosi svoje odluke i to. A recimo dijete koje je bolesno, mislim, njemu svakako treba pomoći. A što je vama, evo, što je tebi i mužu, vama kao obitelji donijelo to pomaganje drugima? Je li to samo davanje ili je to i primanje? Pa ja bi bolje postavila pitanje što nam nije donijelo. Znači, tu je, ja ne znam od kud bi uopće krenula, zato jer svaka situacija u kojoj se mi susrećemo sa ljudima koji su u potrebi, nas podsjeća na to da i mi možemo biti u potrebi i da znači, sve ono što mi imamo je u biti nama dano od Boga i da mi na tom trebamo biti zahvalni svaki dan. Znači, i na isti taj način i djecu voditi sa sobom i na isti taj način znači, razmišljati svaki dan i apsolutno to pomaganje utječe na naš brak, na našu komunikaciju, na naše razmišljanja, znači na svaku moju kupovinu, na moje susrete sa prijateljima, na sve. Znači pomaže na 100 različitih načina. Da, znači, a da ne govorim o tome da to pomaganje otvara oči kad se susrećeš sa nekim poslovnim ljudima, kad se susrećeš znači, sa ljudima koji imaju različite stvari, a nisu na njima zahvalni i ne znaju šta bi s njima i ne razumiju uopće što znači nemati. Tako da je to sve u biti jedan prekrasni dio u kojem jednostavno svaki vjernik treba naći neke svoje milosti. A uspijete li nekad tim poslovnim ljudima dočarati zapravo koliko su ljudi potrebni pomoći i koliko je važno da oni koji imaju toliko puno da im daju malo od svoga? Da, naravno. Ponekad to bude na jedan razumni način, a ponekad to bude ej Bog, znaš, i jučer si potrošio 100 eura vani i mislim da ti nije problem sad, ne znam, donirati to i to. Svaka čast na hrabrosti. Ali evo, mi smo došli, pa ćemo lagano izaći. Za one koji su se sada uključili, mi smo došli ovdje, neću reći gdje, donijeti jedan lim za krov jednoj ženi u potrebi, zahvaljujući ovim dobrim ljudima kraj mene. Bobu nisam ni predstavio, Bobo i Andreja, idemo sad izaći pa ćemo nastaviti naš razgovor. Kad ste krenuli s pomaganjem, kako ste krenuli? Odakle ste krenuli? Pa, znači, gledali smo koji vi svi
na TV-u razne sudbine, znači di ljudi su u potrebi, pa organiziraju se neke akcije za njih i mi smo onda se uključili u jednu akciju i kad smo stigli tamo oko te obitelji, shvatili smo znači da je u biti to trpanje ljudi sa odjećom i slatkišima, a da toj obitelji trebaju, ne znam, kreveti, novi zidovi i tak dalje. I onda smo mi tu vidjeli znači kao prostor da tu treba neka logistika, organizacija i slično. I mi se u tu priču onda nismo umiješali jer smo mislili da mi nemamo mogućnosti za tak nešto, ali smo zato u neku drugu priču ušli na način da smo uključili nekoliko naših prijatelja, bliskih i onda smo napunili pun kombi nekih namirnica, stvari i onda smo otišli u Vinkovce, povezali se s tom udrugom koja je stavila tu obitelj na TV i oni su nas znači, vodili od obitelji do obitelji gdje smo mi onda vidjeli izbliza na koji način te obitelji žive, koje su im baš stvarne potrebe. U biti vidiš na koji način ti ljudi uopće razmišljaju, s čim se bore svaki dan. Znači, oni kad se probude ujutro vjerojatno ne razmišljaju odlično kak lijepi dan, di ću popit kavicu, ko mi svi kao što razmišljamo. Oni razmišljaju da li ću danas imati za kruh i mlijeko, šta ću reći djetetu jer nemam 20 kuna da dam za sendvič ili te neke stvari. Znači, oni se nekak bore s takvim pitanjima s kojima mi nemamo kontakta. Ajmo to tako nazvati. Tako da smo mi njih sve obišli i onda smo u biti znači, vidjeli to i nismo mi sad tu sjedili, vijećali pa donosili odluke. Mi smo samo krenuli i to je išlo. Bog onda dalje sve slaže. Ti pokažeš volju, a Bog ti daje korake. Onda dođeš u jednu obitelj i nedostaje krov. Da. Dođeš u druge i nedostaje, ne znam, kupaona. Da, onda soba, pa i tako. Onda smo u biti, znači mi smo isto stjecali organizaciju i vještinu kroz različite obitelji. Kad vidiš da djeca znači, nemaju kupaone, da nemaju tople vode, da nemaju, ne znam, WC, znači to je onak sad za nas nezamislivo, ali to je u biti stvarnost. Ima takvih obitelji. I vi dakle odnijeli kupaonu u obitelji? Ne, radili? Mi smo znači, onda njima organizirali kao majstore, donacije, opet znači kroz tu Facebook stranicu, kroz prijatelje. Mada su u toj Facebook stranici većinom znači, naši frendovi i znači, prijatelji prijatelja i njihovi prijatelji, tako da se mi uglavnom svi znamo preko nekih ljudi. I onda smo svi zajedno djelovali i to je ono u biti što je najvažnije. Znači da mi svi zajedno djelujemo da bi napravili neko dobro djelo. Znači nije tu sad stvar u nama, nego je stvar u tome da se mi ujedinimo i napravimo neki projekt koji je generalno dobar za tu djecu koja znači, nemaju osnovne uvjete za život. Bi li nam mogla ispričati neku anegdotu, nešto što vas je najviše ganulo, dotaknulo? Pa mene osobno, znači jedna situacija u kojoj smo mi na Savi našli kontejner u kojem znači, je bila jedna obitelj, znači mama, tata i jedno malo dijete od 5 godina i kad smo mi došli tamo sa namirnicama, mi smo poveli još neke druge prijatelje naše koji su također donirali jer to je najbolja, znači nema bolje situacije, ne da ti ideš u dućan, kupiš nekome nešto ili uplatiš, nego da ti jednostavno sam ideš, vidiš tamo. Mislim, ja baš zagovaram taj način. I mi smo tako došli tamo i mi smo normalno poveli svoju djecu i donijeli smo znači, Kinder Bueno. Znači, jedno moje dijete je dalo tom malom Kinder Bueno i on nije znao to znači, odpakirati. I to je meni bilo baš me je to slomilo. Znači, i onda su mu moja djeca pomogla da on to otpakira. Kad je on to otpakirao, on je od tog Buena još htio podijeliti s njima. Znači, nije otvorio znači, i htio sve za sebe pojesti, nego jednostavno htio s njima podijeliti i to mi je bilo baš jako me to ganulo. A da vam ne velim da uopće nije imao uvjete. Znači, to su jedan krevet, jedna peć, bez WC-a, bez ičega. Oni su bili privremeno tam smješteni. I kako onda samo donijeti namirnice i to? Dakle, čovjeka nešto potakne da radi više. Da, kasnije smo mi s tom obitelji preko nekih naših poznanika preselili ih u jednu kuću i onda smo dalje zvali. Znači, ne samo mi, nego svi naši frendovi su zvali i tako. Onda, da, na neki način su oni bili zbrinuti, da.
Dakle, i ti zivkaš, onda sad imaš popis ovih, veliki popis firmi, ljudi koji pomažu, koji ne pomažu. Da, pa mi u biti gdje god idemo, znači kao primamo kontakte, znači pričamo s ljudima i onda recimo kad nešto trebamo, a vezano je za tu granu, uvijek pitam pa bi li mogli, znate možda nekog ko bi. I tako, onda se uvijek neko javi i onda to sve Bog nekak slaže da potreba nađe nekog ko dođe i onda se to sve zajedno spoji i mi u biti smo samo tu između njih dvoje, znači između potrebitih i između onih koji bi nešto mogli kao donirati. Jeste li nekad doživjeli da su obitelji shvatile vašu pomoć kao uvredu, da nisu htjeli prihvatiti? Ne, zato jer recimo obitelji koje mi obilazimo su većinom obitelji koje su nama dale, recimo ne znam, učiteljica koja je meni javila, evo ima djece koja ne znam, imaju ne znam, lošu odjeću, nemaju ne znam, gablec i slično i ja sam onda dobila broj od te obitelji, nazvala sam njih i rekla sam evo da li bi se vi znači, uvrijedili kad bi mi došli kod vas, malo pričali s vama i donijeli vam neku hranu, eventualno vidjeli što vi još trebate. Znači, ja sam se uvijek tako predstavila na najjednostavniji način i nikad još do sad me nije niko odbio, niti smo imali bilo kakve probleme. Znači, svi ti ljudi su čak nas kao smatraju nekim prijateljima i to, jer mi dođemo, pričamo malo s njima i tako, malo ih pokušavamo. Dakle, nije dovoljno ni samo doći, evo donijeli smo vam Bog. Dakle, čak je ovaj dio jako važan, dakle, taj razgovor, stvoriti nekakav odnos. I ono što si rekla, lako je dati kunu, lako je donijeti nešto, ali doći, susresti, doživjeti, to je ono što mijenja zapravo. Da, i mi krunice nosimo, znači svoj djeci dijelimo krunice, znači potičemo ih da mole krunicu, znači normalno oni nama sad zahvaljuju, ja njih uvijek im govorim, znači nije nama hvala, nego Bogu hvala. I jednostavno kad dođem sljedeći put pitam jeste molili krunicu i takve neke stvari. Malo kao se u biti postavim i iz te dimenzije kao da oni shvate da to sve što mi radimo znači zbog toga jer znači molimo, jer smo vjernici i pokušavamo im biti na bilo koji način približiti Boga. Je li možete već sad, prvo koliko dugo se već ovim bavite? Pa intenzivno 3 godine. 3 godine. Je li već sad možete procijeniti kome je stvarno potrebna pomoć, kome nije? Jer nekad bi ljudi i pomogli možda, ali ne znaju prepoznati kome je stvarno potrebna pomoć. Ima dosta prevaranata. Da, pa to je baš izazovno. Jer smo mi na početku isto jedva nalazili obitelji kojima stvarno treba pomoć. Jer mislim te obitelji svakako nisu, znači uglavnom mislim u 90% slučajeva nisu one obitelji koje traže, koje ne znam žicaju, koje mole, koje se promoviraju na neki način, ajmo to tak nazvati. Mislim ja se to generaliziram, znači normalno da ima izuzetaka, ali znači teško je naći neku obitelj koja je baš u stvarnoj potrebi jer te obitelji često šute, nisu znači ne dijele svoju potrebu s drugima, nego jednostavno žive u tim svojim zajednicama i treba doći do njih. Da, ali velim, mi smo puno znači puta sreli ljude kojima smo mi pomagali, a nisu bili u stvarnoj potrebi. Ali mi to nismo nikad gledali na način, evo sad sam fulala pa nisam trebala njemu pomoći, nego smo mi nekak gledali to kao mi učimo i u biti mi njima pomažemo zato jer je i u njima Bog, znači, pa kao na njihovu savjest. Nije sad da smo mi gledali, evo sad ne znam, nismo trebali ovom, nego jednostavno sad imamo kao neko iskustvo pa nam to iskustvo pomaže da eliminiramo eventualno neke prevarante. Razlog zbog čega nismo rekli ime Facebook grupe i zbog kojega nismo rekli ni vaša prezimena je taj što vi ipak nemate toliko kapaciteta da sad primite 200-300 poziva. Ali cilj ovoga razgovora je zapravo bio da potakne sve one koji nas gledaju da oni pokrenu nešto ovako, jednu konkretnu pomoć. Da možda evo napravi jedan korak više ako su do sad davali, donirali hranu ili novac, da sad naprave jedan korak više, evo da odu, da posjete, da vide, da naprave ako mogu, da iskoriste zapravo svoje talente, evo malo više za pomoć drugima. Evo je li to i tvoja poruka danas? Je, ja mislim da je najgore, mislim to je moj osobni stav, donirati novac. Zato jer to je i transakcija i klik miša.
Znači, a ono što je najbolje je donirati svoje vrijeme, znači svoju ljubav i pričati s tim ljudima i onda se na taj način obogaćuje i ta osoba s kojoj vi prilazite, a i vi sami. Andreja, mene ovaj razgovor ganuo, mogu li te zaljubiti? Vidio, gledaj. Daj, nastavite, radite dobro koji radite, Bog vas blagoslovija. Molim vas, evo, nadam se da vas je ovaj razgovor potaknuo, ako nije, ja ne znam što. Mislim, dajte malo, podijelite to što imate, a ja, da ne bi ispalo da sam samo ja došao ovdje, posnimio se, ja ću sad malo se isprljat i pomoći da ovaj limeni krov dođe na svoje mjesto. Ili barem blizu njega. Bravo, Marine. Hvala što ste bili s nama. Bravo, Marine. Bravo, Marine.